Tema ovog videa je Jurjev manastir. Jurjev manastir se nalazi u naselju Jurjevo u novgorodskom području. Udaljen je 5 km od Velikog Novgoroda. To je veoma stari manastir. Osnovan je u prvoj polovini 11. vijeka, u vrijeme vladavine velikog ruskog kneza Jaroslava Mudrog. Jurjev manastir je jedan od najstarijih i značajnih u Rusiji. Nalazi se na listi svjetske baštine UNESCO. Sada vidimo zvonik Jurjevog manastira. On je sagrađen u prvoj polovini 19. vijeka. Zvonik je visok 52 metara. Ima 13 zvona. Centralni objekat Jurjevog manastira je Saborna crkva Svetog Georgija. Ona izgrađena je 1119. godine. To je najveći objekat u okviru monastirskog kompleksa. Dugačka je 26 metara, široka je 18 metara, visoka je 32 metara. Ima 3 asimetrične kupole pokrivene srebrom. Također Jurjev manastir ima Vozdvižensku crkvu i Spasenski sabor. Blizu manastira se nalaze takva zanimljiva mjesta kao reka Volhov i jezero Ilmen. Stići u Jurjev manastir može autobusom iz Velikog Novgoroda.